Minister Udovičić perše vozil rozvárku so opštinskim rukovodstvom, a potom jedno so predsjedateljom i zamjenikom predsjedatelja opštini Predragom Vukovićom i Zoranom Semenovićom naščivel sportsku halu u Šize i fotbalski klub Sremac u Berkasove. Domašnji gosti obvisjeli o problemoh u školskim sportu i sportskih organizacijoh i že za to ti potrebi z budžetu opštini toho roku vidvojeli 22,5 milioni dinari, ali i to njedost. Minister Udovičić insistoval na obnavljanju projektov za opravljanje sportske hali, že bi bila prispodobena švetovim i evropskim standardom, a akcija pošorjovanja fiskulturnih saloh po školoh bude predlužena. Za fudbalerov Hradničkoho i rukometašov Hradničkoho minister prinjesol novu opremu, a oprema za fiskulturnu salu i 4 drugi kolektivni klubi prihodzi do Šidu na jutre. U Berkasove minister obecal pomoć u ušorenju lokalnog fudbalskog stadiona i pohvalil robotu mladih u Valalje.